Problemi koje imaju mladi na selu u direktnoj su vezi sa opštim stanjem u kome živi naše selo, ali i sveukupnim stanjem u društvu i ne mogu se posmatrati izolovano, kaže odbornički kandidat Grupe građana Najbolje za Pirot Anita Pančić-Manić. Nezaposlenost i loše stanje u poljoprivredi i stočarstvu, bez jasne kako državne, tako i lokalne strategije i podsticaja, ne pružaju mogućnost da obezbeđivanje egzistencije mladih na selu. Loša populaciona politika, godinama unazad i siromašna sela, uslovili su i njihovo starenje, pa mladi retko ne ostaju na selu, a i kad ostanu ne vide perspektivu. Veliki broj mladih smatraju da je finansijska podrška neophodna, ali i društveni život, koga na selu baš i nema mnogo. Mladima na selu su potrebni putevi, kao i bolja veza sa gradom. Prigradski saobraćaj je nedovoljnog obima. U mnogim našim selima vidljive su divlje deponije koje stvaraju nesavesni meštani sela. U razgovoru sa građanima, kaže Pančić-Manić, uočili su mnoge probleme koji muče mlade na selu. Glavni problemi koji smo identifikovali, a stvaraju loše uslove mladima za život na selu su loša zdravstvena zaštita, problemi plasiranja poljoprivrednih proizvoda, nedostatak pomoći u razvoju seoskog domaćinstva, loš prigradski saobraćaj, problem sa smeštajem dece u vrtić. Kao deo buduće lokalne vlasti zalagaćemo se za pojačane posete lekara u seoskim ambulantama. Svi proizvodi sa Stare planine znamo da su brend i dosta su traženi. Marketing i podrška lokalne samouprave je neophodna radi plasiranja van teritorije našeg grada, pa čak i inostranstva. Omogućit ćemo odlazak mladima na sajmove i edukacije. Ukoliko dobiju podršku građana i uđu u lokalni parlament, Grupa građana Najbolje za Pirot pružit će podršku mladima da razvijaju poljoprivredu na selu subvencijama za proizvodnju organske i kvalitetne hrane, prilagodit će prigradski saobraćaj potrebama mladih da bi mogli biti u nesmetanom kontaktu sa gradom. Zalagaće se, kažu, i za jednakost dece, jer deci na selu je neophodno stvoriti uslove za boravak u vrtićima pod istim uslovima kao i u gradu, kažu u Grupi građana Najbolje za Pirot.